U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Illa alhamdulillah. Nahmeduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa nastahdihi, wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fahuwal muhtad. Wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu. لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى يتاه اليقين. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم ما بعد. Danas, 14. Džumada Lula, 1630. godine po Hidžri, došli smo do četvrtog hadisa u poglavlju svojstva. Molim? Svojstva, 14, danas je 15. Džumada Lula, što odgovara 10. maju 2009. Došli smo do poglavlja, ili počeli smo sa poglavljem svojstva poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem namaza, to je najopširnije poglavlje u kitabu As-Salah, i došli smo do četvrtog hadisa u kome se kaže an ibn Abbasin radijallahu ta'ala anhuma kale Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum ala al-jabhati وأشار بيده إلى أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين. ابن عباس رضي الله تعالى عنهما prenosi se da je rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme: naređeno mi je da činim sećdu na sedam kostiju. Na čelo, pa je pokazao rukom na svoj nos. Na ruke, na koljena i na atrafil kademeni, misli se na prste, unutrašnje dijelo velik prstiju, nožni. Ovo je hadis Ibn Abbasa u kome je pojašnjen, znači, način seđde. Kaže ovdje poslanik, sa osrame, umirtu, en esčude, naređeno mi je, došlo je u pasivu. Ko je ovdje naredbodavac? Svorite te barake od tada. Pa je ta naredba došla posredstvom Džibrila. Došla je posredstvom Džibrila. Ili je došla putem ilhama, što se zove u našem jeziku nadahnuće. Ili došla je putem snova, ili na drugi način, Allahu Teala ale na koji je način došla. U svakom slučaju, ovdje je naređeno poslaniku sa oseleme, a naredba za sobom povlači šta? Obavezu. Povlači obavezu. I ovdje je došlo da je svaki od ovih dijelova tijela nazvan kost. Na sedam kostiju. Naređeno mi da činim ala sebati avum. Avum je kost. Pa je ovdje nazvana cijelina jednim dijelom. Kao što se kaže kod nas, imaš li točak? Šta misle? Biciklo. Pa, zato što je taj dio jako bitan, pa njime se ukazuje na cijelinu, kao kada kažemo, na primjer, el hađu arafa, hađi arefat. Pa jednim dijelom ukazujemo, arefatom ukazujemo šta na cijeli, kao da je cijeli hađ samo arefat. Nije, ali budući da je hađ jedan od najbitniji ili najbitniji rukn čega, da je arefat jedan glavni rukn hađa, onda je ukazano tim dijelom na kompletnu cijelinu. Ali se ne ciljaju kosti, nego se cilja šta? Dio tijela. Cilja se dio. Ne može čovjek činiti tijeli direktno na kost. Sveđu. I došlo je u drugom hadisu da je rečeno ala sebati erabin, na sedam dijelova tijela. Pa je ova rivajet pojasnio šta? Prethodni. El džebhe, to je čelo, a to je ono što dodiruje zemlju prilikom činjenja, znači seđde. Zašto ovo spominjemo? Zato što ne ulaze slijepo ošnice gdje? U čelo. Jel u redu?
Znači sa stranom, strane kada bi čovjek položio sljepočicu na zemlju, ne bi mu bio šta? Ne bi mu sežda bila validna. Nego znači mora biti taj prednji dio koji znači dolazi na zemlju. Zato se zove džebhe, jeli? To je taj dio koji dodiruje, jeli? Zemlju. Pa je pokazao svojom rukom na nos. A rekao je jedno, a rukom pokazao šta? Drugo. Pa nam je time Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ukazao da se radi o jednoj šta? O jednoj cjelini. Tretira se znači kao jedna cjelina. Pa kad je pokazao, htio je da ne shvate ljudi, znači da cijelim licem treba da čovjek stavi lice na zemlju, nego znači treba je samo dvije koste, odnosno dva dijela, to je čelo i nos da dotaknu tlo. I ovo ovdje pojačava mišljenje koje kaže da je sećda na nos vađib, odnosno da je spustanje nosa prilikom činjenja sećde vađib, znači da se mora. I došlo je u nekim hadisima, u nekim verzijama ovoga hadisa da se kaže el džebheti wal enfi ma'an, sa čelom i nosem zajedno. Ha, pa je došlo znači pojašnjenje. Ima hadis kod imama Hakima i kaže za njega šejh Albani, a prije toga imam Hakim da je vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nema namaza onaj čiji nos ne dotakne sećdu. Nema namaza. I ovo je musibet kojim su danas iskušani mnogi klanjači. Klanjaju i ne dodiruju nikako nosem zemlju. To je problem. Vidio sam čovjeka prije par mjeseci. Nisam mogao vjerovati da tako nešto postoji na zemlji. Ali kada vidiš, onda se uvidiš da svašta ima. Čovjek čini seždu sa ovim ovdje dijelom. Ovako. Znači, on kada spusti glavu na zemlju, ono ovdje spusti ovim, nikako nije čelom. Ovim ovdje. I onda se još pomjeri naprijed, tako da se skroz glava bude po 90 stepeni ovako ubodena i tako stoji cijelo vrijeme sećde. Molim? Pa vjerojatno da je ovaj izvježbo rastezljiv je, pa može činiti seždu znači sa tjemenom, znači sa vrhom glave, što je pogrešno bez imalo sumnje, znači i takav namaz je ovaj upitan jer nije čovjek uradio sežde, a sežda je rukn čega? Jer kada bi čovjek spustio obraz na zemlju, nije učinio seždu. Nije učinio seđdu, nego treba spustiti čelo. Spoljašnje značenje hadisa ukazuje da činjenje sežde sa ovih sedam dijelova, šta? Vađib, je li tako? Zato što je došlo u mirtu, naređeno mi. I imam Ahmed smatra da je znači, činjenje nosem seđde, je li spustaje nosem na seždu, da je na zemlju, da je isto, da je vađib. I to je jedan stav kod šafijskih učenjaka i odabrali su ga neki hanbelijski pravnici, odnosno malikijski. A Ebu Hanife kaže i Ibnul Kasim, a Ibnul Kasim je čiji učenjak? Anagim. Ibnul Kasim. Malikijski. On je najbliži učenik imama Malika. On prenosi od njega. Zato u Muveti svakdje kaže Aurivajetu Ibnul Kasim. A on smatra i Ebu Hanife da je čovjek ovdje da ima pravo izbora. Želi se ograničiti samo na nos ili samo na čelo. Jer je to jedan dio i kada spustiš jedan dio, kao da spustio šta? Sve. Dok je poznato u Malikijskoj pravnoj školi da je dozvoljeno učiniti samo na čelo, a nije dozvoljeno samo na nos. Dozvoljeno na čelo nosko sviju. Imam Ahmed kaže moraš i na nos i na čelo. Ebu Hanife kaže i Ibnul Kasim od Malikija možeš izabrati, želiš na voljati na čelo, voljati na nos. Dok je poznato u Malikijskoj pravnoj školi da se možeš ograničiti samo na čelo, ali se ne možeš ograničiti samo na nos. Jel u redu? To znači razilaženje kod islamskih učenjaka. Što se tiče imama Šafije, on smatra da je činjenje sežde znači na ruke i na koljena i na prste, znači nožne, smatra da je to vađib, kako spominje imam Neovi. Dok Džumuru Leme, kako spominje imam Kadija i Jad, smatra da mimo, znači čela, nije vađib.
Iako je ovo suprotno čemu? Spoljašnjem značenju hadisa, ali tako? Hadis ukazuje da je to vađib. Umirtu en estude ala sebate alfum. Naređeno mi je znači da činim, a naredno povlači obavezu. Pa bi mišljenje ovdje džumhura islamskih učenjaka bilo suprotno spoljašnjem značenju hadisa. Kazali smo dakle, Ebu Hanife smatra da je dozvoljeno jer činjenjem jednog, jednim dijelom onoga, mi čelom kada činimo seždu, da li cijelo čelo uvijek dođe na seždu? Možda dođe ako je teren Mekahan gdje činimo seždu. Ali da klanjate, na primjer, u haremu mekanskom, nije na tepiju. Evo, klanjate, znači, na onome mramoru i spustite čelo na zemlju. Neće uvijek cijelo čelo šta dotaći, nego jedan dio njegov. Kada potirete glavu, kaže potiremo cijelu glavu, jer zaista potire cijelu glavu, svaka dlaka bi vam potrebna, to je nemoguće. Ali je znači taj većinski dio, ono malo što ostane, znači ne, tako i oni kažu, jedan dio kada se spusti, drugi dio slijedi, znači onaj ili ima isti propis, isti hukm kao da je on spušten na zemlju. Sa rukama čime? Misli se sa dlanovima. Sa dlanovima, tu se misle znači ruke. Tu se misle ruke. Faqtau ejdijehuma, esariku vasarikatu, faqtau ejdijehuma. Kradljivicu i kradljivicu sjeste njihove ruke, misle se na dlanove, odnosno na šake. I kada kažemo, znači šake, ruke, mislimo na dlanove. Jer kada bi čovjek učinio seždu ovako, ne bi mu bilo ispravno. Nego mora, znači, dlanovima dotaći zemlju. Kao što mora, jeli, sa unutrašnjim dijelovima prstiju, znači moraju oni doticati zemlju kada čini seždu. Neki kažu učenjaci da može i ovaj gornji dio stopala gore po kome se potire, da on kada bi bio položen na zemlju da je isto šta? Ispravno, jer to je znači isto je upotpunjena sežda. Ibn Abdelber kaže kada bi ruke stisnuo u pesnice ovako i učinio seždu, bilo bi šta? Ispravno. Međutim, sve je to suprotno spoljašnjem značenju hadisa. To je suprotno spoljašnjem značenju hadisa. Spustanje koljena i nožnih prstiju na zemlju prilikom sežde nije uvjetovano otkrivanjem ovih dijelova. Koljena se ne trebaju otkrivati, njih je mekruh otkrivati u namazu, a što se tiče znači, stopala, isti je propis. Jer su ashabi poslanik sa zaklanjalom mestama i nisu znači, nikada otkrivali. A spustanje ruku, znači, one se, ruke se, znači, mogu otkriti. A mogu i pokriti. Znači, nije uvjetovano da ruke moraju isto tako biti otkriveno. Nije uvjetovano da ruke moraju biti otkriveno po ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka. I to je spoljašnje značenje hadisa. Hadisa kaže šta? Dlanovima, rukama nije rečeno da ruke moraju znači biti slobodne, otkrivene ili da mogu biti pokrivene. Što znači da bi čovjek mogao klanjati u rukavicama i da bi to bilo ispravno. Jer se u hadisu spominje samo spuštanje, znači ruku. Što se tiče čela, čelo treba biti otkriveno. Čelo treba biti otkriveno i to je najsigurnije, jer postoji razilaženje među islamskim učenjacima kada je pri pitanju pokrivanja znači čela kada se čini sežda. Neki učenjaci smatraju da je mekruh da se ruke zamotaju u odjeću pa da se tako čini sežda. Nego kažu trebaju ruke da budu otkrivene i da se sa njima direktno pada znači na tlo. Preneseno je od mnogih učenjaka iz Selefa jeli da su ipak umotavali svoje ruke, a neki to učenjaci tefsire da je to u stvari zbog velike vrućine kada su klanjali. Ovdje ima grešaka koje se čine, znači prilikom sežde, da se stomak, znači, ili da se naslone, znači, stomak se nasloni na nadkoljenice, to je jedna greška. Druga greška je da se ruke približe tijelu, skroz uz tijelo, znači da se skupi čovjek na sežde. Treća greška je da se dignu stopala, se odvoje od zemlje. Neko učini seždu i kada padne na seždu, digne šta? Noge mu u zraku vise. Nisu uopće na seždu. To je pogrešno. To je neispravno. Pa treba, znači, povesti računa o tome. Nakon toga dolazi peti hadis. A ne bih redito radijallahu anhu, kale, kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ida kame,
إلى الصلاة يكبر حين يقوم ثم يكبر حين يركع ثم يقول سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركعة ثم يقول وهو قائم ربنا ولك الحمد ثم يكبر حين يهوي ثم يكبر حين يرفع رأسه ثم يكبر حين يسجد ثم يكبر حين يرفع رأسه ثم يفعل ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها ويكبر حين يقوم من اثنتين بعد الجلوس أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سبرنسي دايركا كذا بيبسطانيك صلى الله عليه وسلم počeo sa namazom, donio bi tekbir. Kada bi stao, donio bi tekbir. Potom bi donio tekbir kada bi učinio ruku. Potom bi rekao sami Allahu limen hamide kada bi digao svoju glavu sa rukua. Potom bi rekao, a on u stajaćem položaju, Rabbena ulekel hamd. Potom bi donio tekbir kada bi odlazio na seždu. Potom bi donio tekbir kada bi dizao glavu sa sežde. Potom bi donio tekbir kada bi ponovo učinio seđdu i kada bi ponovo digao glavu sa seđde. I tako bi činio u cijelom namazu, sve dok ga ne završi. I donio bi tekbir kada bi se digao na treći rekat poslije prvog sjedenja. U ovome hadisu je dokaz, znači, dokaz legitimnosti donošenja tekbira pri svakom pokretu, osim kada? Kada se vratimo sa rukua kada se kaže sami Allahu limen hamide. I ovdje nema razilaženja danas među islamskim učenjacima da se tako postupa. Iako je razilaženje bilo u vrijeme Ebu Hureyre, kako spominju islamski učenjaci, neki su smatrali da se tekbir donosi samo pri početnom, tekbir ima samo pri početku namaza. Tekbir je to ihram. A neki su dodavali na ono što je došlo u hadisu, kao da nisu čuli ono što je došlo od poslanika. Vjerovatno do njih nisu došli šta? Argumenti, pa zbog toga se postavila ta razilaženja. Pa Ebu Hurajra govorio, kaže, moj namaz najviše liči namazu poslanika, pa im je klanjao, znači, namaz. I danas je poznato, jeli, da se postupa na ovakav način među muslimanima, odnosno da se ovako klanja, to jeste sa tekbirom pri svakom pokretu, osim kada se dižu leđa sa rukua kada se kaže sami Allahu limen hamid. Neki učenjaci su kazali, ima iznimno mišljenje koje kaže da se tekbir donosi samo u džematu, da znaju ljudi za pokrete imama, da imam završio sa određenim rukom, u protivnom ne. Imam Ahmed smatra da su ovi tekbiri vađib, dok Džumhur ulemek smatra da su sunnet. Donio bi tekbir kada bi ustao na namaz. Znači, tekbir bi bio u stajaćem položaju. Kada je u stajaćem položaju, tada se znači nosi tekbir početni. Potom bi donio tekbir kada bi otišao na ruku. Iz ovoga hadisa zaključujemo da se tekbir počinje izgovarati. Kada se krene na ruku i završi se sa rukom, kada se ruku završi. Isto tako rekao bi sami Allahu limen hamide, kada bi počeo dizati leđa i završio bi kada je ispravljen. Tako da bude faktički taj cijeli pokret vezan za šta? Za zikr, a to je tekbir u ovom slučaju. Potom bi rekao Rabbena walekel hamd. I ome je dokaz da je, da su riječi Rabbena walekel hamd, Allah čuje onoga komu zahvaljuje, da je to zikr koji se tiče čega? Molim? Stojanja nakon rukua. Semi Allahu limen hamide je prelazni zikr. Sa rukua kada se klanjač ispravlja. A Rabbena walekel hamd, to je zikr kada se klanjač šta? Nalazi u stajaćem položaju. Kao kada kažemo Allahu ekber, idemo na seždu i na seždu kažemo šta? Subhana rabbijel a'la. Pa je subhana rabbijel a'la zikr za seždu, a Allahu ekber je prelazni zikr sa jednog na drugi šta? Rukn. Jesu. Pa je ovdje dokaz da riječ semi Allahu limen hamide imaju svoje mjesto. Kada se izgovaraju vrijeme. A Rabbena walekel hamd ima svoje vrijeme. Pa, ove riječi znači treba izgovarati i imam i muktedije. I oko toga postoji razilaženje. Riječ semi Allahu limen hamide izgovara imam. Izgovara muktedije semi Allahu limen hamide? Razilaženje. Po džumhuru uleme, to je anefiska,
malikijska i hanbelijska pravna škola, muktedija ne kaže semi Allahu limen hamide, nego kaže nakon imamovi riječi semi Allahu limen hamide, kažu Rabbena wa lekel hamd. Dok kaže imam Šafija i Zahirije, i to je mišljenje odabrao šejh Albani, da i muktedija treba kazati semi Allahu limen hamide. Jel u redu? Znači, tu je razilaženje među islamskim učenjacima. Dobro. Šta je dokaz učenjacima koji kažu da se ne izgovara? Oni kažu dokaz nam je to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada imam kaže semi Allahu limen hamide, vi recite šta? Rabbena velikel hamd. Semi Allahu limen hamide je sunnet po džumhuru, a ispravno da je to vađib kao što je to mezheb Hanbelija. Čovjek koji zasebno klanja kazat će semi Allahu limen hamide, Rabbena velikel hamd. I po tome pitanju navodi imam Tahavi, Ibn Abdul Bar navode konsenzus. Imam Tahavi u svome dijelu Šerhu Ma'al al-Athar, a Ibn Abdul Bar u svome dijelu Al-Istizkar navode konsensus da čovjek koji klanja zasebno kaže šta? Semi Allahu limen hamide, Rabbena velikel hamd. Iako imam Ibn Kudame u svome dijelu Al-Mughni navodi blaga razilaženja po tome pitanju. Ali ovi su ljudi živjeli prije njega, pa spomenuli konsensus prije 200 ili 300 godina prije imama Ibn Kudame. Pa kažu učenjaci koji smatraju da se za imamom ne izgovara semi Allahu limen hamide, kažu, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada imam kaže semi Allahu limen hamide, vi recite šta? Rabbena velikel hamd. Ovi učenjaci koji kažu da se izgovara, oni uzmeju hadis, kaže imam i da se slijedi, pa se nemojte razilaziti od njega. Sve što imam učiš i ti u namazu. Uči subhanak i učiš subhanak. Koji god tekbir donese, kad prelazi sa rukna na rukn, i ti donosiš za njim, jel u redu? Kažu, zašto si ti ovdje? Onda kažu, u ovome slučaju muktedija nema čega. Nema zikra prilikom dizanja glave sa rukua. Jel u redu? Nema zikra. Digneš glavom, kaže semi Allahu limen hamide, i ti digneš. I onda kažeš, kada se ispraviš, šta kažeš? Rabbena velikel hamd. A Rabbena velikel hamd, to je zikr kada se čovjek nalazi u stajaćem položaju nakon obavljenog rukua. Jel u redu? Jeste razumijeli? Znači, kažu, ostaje muktedija bez zikra. Pa dobro, šta je vaše onda tumačenje? Kažu, značenje hadisa je, kada imam kaže semi Allahu limen hamide, vi recite Rabbena velikel hamd nakon što ste kazali za imamom semi Allahu limen hamide. Pa to nije spomenuto, kažu, zato što se to čuje. I ti si to čuo od imama i ponovit ćeš. Ali Rabbena velikel hamd šta? Ne čuješ. Pa je zato potencijalno na šta? Rabbena velikel hamd. U protivnom moraš ponavljati ti za imamom. I druga stvar, šubhu koju oni ubacuju ovdje, ova ulema, znači Šafijska Ibn Hazm, i to dobro kažemo šejh Albani, u svom dijelu Sifetu Salah, branio je to mišljenje, kažu u redu, vi kažete, koristite hadisu kome se kaže, kada imam kaže, semi Allahu limen hamide, recite Rabbena velikel hamd. Dobro. Hoće li imam kazati Rabbena velikel hamd? Hoće li neće? Hoće. A gdje ti dokaz da će imam to kazati? U hadisu se kaže, kada imam kaže semi Allahu limen hamide, vi recite Rabbena velikel hamd. Oni kažu, ako vi razumijete iz hadisa da muktedija ne izgovara semi Allahu limen hamide, morate iz hadisa razumjeti da imam ne kaže šta? Rabbena velikel hamd. Je li tako? Obavezujete hadis. Što si razumio kada je u pitanju ko? Muktedija jedno, a kada je u pitanju imam drugo. Što praviš razliku? Pa je teško odgovoriti na ušubu. Znači, teško odgovoriti. U svakom slučaju, pitanje je, znači, prirode ištihada. Ulema se razilazi, a ja sam duže vremena ovo pitanje gledao i gledao argumente uleme koja je govorila i vjerujte da ne znam šta je jače mišljenje. Allahu Teala alam, šta je jače mišljenje. U svakom slučaju, jedno i drugo mišljenje imaju svoju težinu i mjesto, a Allah najbolje zna. I oni još kažu, ovi učenjaci kažu, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem rekao, klanjajte onako kako ste vidjeli mene da klanjam. I nema nikakve razlike da se to donosi, znači ja sam donosio taj zikr, znači i na ruku, i kada sam se vratio, jel, zikr na ruku koji je svakako potvrđen,
Kada sam se dizao, rekao sam mi Allahu limen hamide, nakon toga kazao Rabbena velekel hamd, vi klanjajte onako kao što ste vidjeli mene da klanjam. Kažu, nema ništa što izdvaja ovdje muktediju, jedino što je došao ovaj hadis da ukaže na ono što trebaš kazati što ne čuješ iza imama. Jel u redu? Pa je na to došao da se potencira, ništa drugo. Jer ti čuješ svaki tekbir, čuješ li? Čuješ. Čuješ selam, to tako, čuješ. No međutim, ne čuješ šta? Rabbena velekel hamd, pa je tu došlo da se ukaže na ono što ne čuješ, samo. Pa je pitanje, znači, pitanje što je hada Allahu ta'ala. I donio bi tekbir kada bi se dizao sa drugog rekiata, nakon prvog sjedenja. I spoljašnje značenje ovdje jeste da počne sa tekbirom kada počne sa ustajanjem, pa da ga završi, znači, kada se digne. I to je mezheb džumhura uleme, samo ima mali, kaže, ne kada se potpuno ispravi. Ne, kaže, osim kada se potpuno ispravi, tada donosi, znači, ovaj tekbir. A spoljašnje značenje hadisa ukazuje suprotno tome. Spoljašnje značenje hadisa ukazuje suprotno, jel, tome, Allahu Teala alem, sallallahu ala nabina Muhammed. Nakon toga nam dolazi šesti hadis, inshallah Teala, u istom pogledu, pa ćemo tome goti, inshallah Teala, u narednom.